Petanović, Pazilkić. Možda sada Petanović. Pazilkić je lijevo. Što više prostora ima Pazilkić. Evo centar šuta u sredinu. Strpljivo idu futboleri Sarajeva. Pazilkić, sada se oslobodio Pazilkić. Pazilkić, Pazilkić na lijevu stranu. Radović, Oliveira. Pazilkić. Ima duplog pasa, ne.
Ziljkić, njegov centar šut na drugu stativu, šansa. Evo udarca, Kljajić brani, opet je Sarajevo moglo do gola. Ziljkić ostaje. Ciao,
prima parte la cattazione centrale a Brera, gol. They love it when I turn off the bass. Bilo je borac sloboda 2-0, 5 golova za svaki taj.